Nije prvi put, gospodine Jakšiću, da vlada Republike Srbije odlučuje da jednokratno pomogne penzionere. Pa evo da kažemo o čemu se zapravo radi, s obzirom da penzioneri očekuju upravo sada pred Novu godinu i Božić da stigne jednokratna pomoć koju je vlada odobrila. Poznato je da, nažalost, veliki broj penzionera ima relativno niske penzije i njihov materijalni i socijalni status i položaj u ovim teškim vremenima ni malo nije zavidan. Upravo zbog toga je vlada Republike Srbije svojim zaključkom od 18. decembra 2013. godine donela odluku da se najugroženijim korisnicima pomogne dodelom jednokratne pomoći koja je to i pri kraju ove godine u dane nastupajućih praznika, Nove godine i Božića svakako dobrodošla. Jeste skromna, mala, ali i taj dinar svakako znači mnogo. Pomoć makolika bila svakako da je dobro došla. O kom se iznosu radi? Radi se o iznosu od 4000 dinara na koji će imati pravo svi korisnici prava na penziju i korisnici prava na privremenu naknadu, dakle invalidi rada, druge i treće kategorije, kao i korisnici prava na privremenu naknadu u skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju, odnosno invalidna deca kod Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, koja se nalaze u isplati za novembar 2013. godine. Osim korisnika iz kategorije zaposlenih koji se nalaze u isplati za prvi deo novembra 2013. godine, dakle osim njih, a koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i čiji ukupni mesečni iznos penzije, odnosno ovih naknada za ove kategorije koje sam pomenuo, ne prelazi iznos od 15.684,03 dinara. Dakle, za mesec novembar 2013. godine ide isplata jednokratne pomoći od 4.000 dinara. Mislim da tu neće biti problema, dakle, iznos je limitiran, 15.684,03. Moram da budem decidan, toliko i preko toga ni para ne može dozvoliti isplatu jednokratne pomoći i o tome se naravno mora da vodi računa. Isplata jednokratne pomoći će se vršiti u sledećoj dinamici. 28. decembra 2013. godine će primiti isplatu korisnici koji primaju svoje prinadležnosti na tekuće račune, a 30. i 31. decembra 2013. godine oni koji se nalogom isplaćuju na kućne adrese preko pošte. Treba reći takođe da su isplatom jednokratne pomoći obuhvaćeni i korisnici koji su ovo pravo, odnosno pravo na penziju, ostvarili primjenom međunarodnih sporazuma o socijalnom osiguranju, što prevedeno znači korisnici koji ostvaraju sazmjeni deo naše penzije i odgovarajući srazmjerni deo u bivšim republikama, odnosno u inostranstvu. Tako da su i oni, za razliku od septembra 2013. godine, kada, podsjećam, takođe je vršena isplata jednokratne pomoći, za ovu kategoriju osiguranika, znači korisnika inostranih penzija, je sada olakšan posao. U tom smislu, svi koji su bili već obuhvaćeni tom isplatom zaključno sa 27. septembrom 2013. godine, odnosno septembrom 2012. godine, oni će bez posebnog dokazivanja sada biti obuhvaćeni. Uslov je takođe da njihov zbir penzija, odnosno zbir iznosa penzija koji je utvrđen opštim propisima, inostrane penzije i naše penzije ne prelazi ovaj limit koji sam pomenuo od 15.684,03 dinara. Da podsjetimo da korisnike, da će i isplata penzija biti 24.12. na kućne adrese, a 26.12. korisnicima koje svoje penzije primaju na tekuće račune. Ujedno koristim priliku s obzirom na dane koje prestoje, koji su pred nama, da čestitam u ime zaposlenih filijale Pirot Republičkog fonda penzijskog i invalidskog osiguranja svim našim korisnicima nastupajuće novogodišnje i božićne praznike, da poželim dobro zdravlje i da
ova kategorija, kažem, penzionera što duže u dobrom zdravlju koristi svoje penzije.